Za nas je neprihvatljivo da se poveća i TV taksa od 220 na 255 dinara, to je povećanje za 16%. Ako se zna da je 2018. TV pretplata bila 150 dinara, da je za 2019. povećana na 220, sada sa ovim povećanjem u odnosu na 2018. to je povećanje za 70%. Za nas je neprihvatljivo obrazloženje da se cena za TV pretplatu usklađuje sa statističkim podacima o prosečnoj o povećanju prosečne zarade i penzija. Ono što ti dam, ja ti ga na neki drugi način uzmem. I također smo insistirali da se ukine TV pretplata s obzirom da se radi o zakonu o privremenom uređivanju načina naplate takse za medijski servis.